Beograd je okupan jesenjim suncem, ali građani glavnog grada, bar još na papiru postojeće Jugoslavije, imaju dosta razloga da drhte od hladnoće. Odluka Evropske zajednice da uvede rigoroznu ekonomsku blokadu jer je Srbija sa Jugoslovenskom narodnom armijom zvanično optužena zbog agresije u Hrvatskoj dovešće ubrzo do zastoja saobraćaja i do totalnog privrednog kolapsa. Nedavno najavljeno ekonomsko kažnjavanje Srbije nije neka novina, jer već mjesecima u zapadnoj Evropi postoji tihi embargo na cjelokupni izvoz iz ove republike. Izvoz iz Srbije u Evropsku zajednicu faktički nije zabranjen, ali je znatno otežan jer su ukinute sve beneficije koje su imala preduzeća iz Jugoslavije. To se prije svega odnosi na ukidanje carinskih povlastica, čime znatno poskupljuju proizvodi izvezeni iz Srbije. Iako su mjere Evropske zajednice trenutno više političke nego li ekonomske, one će najvećim dijelom pogoditi obične građane. Može se slobodno reći da je ovim mjerama ozbiljno ugrožen izvoz i to oko 70% od njegovog obima, jer je Evropska zajednica bila do sada najveći ekonomski partner. Tako umjesto da od iduće godine poljoprivredni proizvodi i vina budu potpuno oslobođeni carina, ovim mjerama će se naći u još nepovoljnijem režimu nego do sad. Sitne proizvođače pogađa posebno gubljenje povlastica i beneficija kod izvoza hrane ne samo u zemlje Evropske zajednice, već i u Sovjetski savez. Obični građani koji izađu u kupovinu na pijacu u trenutnoj situaciji mogu samo još da računaju na najgore, a to je još veća inflacija, ubrzani pad proizvodnje i izvoza, kao i teškoće zbog krajnje ograničenog uvoza, te da će na kraju krajeva ipak oni platiti ceh. Međutim, u Srbiji je također sve primjetnija spremnost da se ova ekonomska blokada sa zapada na neki način prevaziđe. Gospodine Mrkonjić, Evropska zajednica se zalaže za sankcije protiv Srbije, privredne sankcije, u tom prednjači zapadnja Njemačka. Kako će se to odraziti, odnosno koliko će pogoditi srpsku privredu i naravno običnog građanina u Srbiji? Odmah da kažem da lično mislim da te mere nisu primjerene trenutku i vremenu u kome živimo. U vremenu općih integracija i kada su samo ekonomski interesi bitni, jedna takva akcija koju ja shvatam više političkom, pogotovo kad dolazi sa zapada, za mene nije primjerena, nije u redu. Štete će biti veliki s jedne i sa druge strane. Ja moram da kažem da mi dosta sarađujemo sa nemačkim firmama, da smo ušli u nekoliko velikih infrastrukturnih projekata zajedno, gdje smo očekivali da se plasira upravo nemačka tehnologija, ali da će verovatno s te strane i naša preduzeća u kojoj tome treba da učestvuju i Nemačka sada trpeti velike štete. Izgleda da će ekonomska blokada najviše pogoditi mašinsku, hemijsku i tekstilnu industriju. Srbija nema ni dovoljno čelika, belog cementa ni papira. Procenjuje se da će Srbija morati da potroši 2,5 do 3 milijarde dolara više za kupovinu na slobodnom tržištu onoga što inače kupovala na domaćem tržištu ili dobijala kroz razne sada nevažeće aranžmane. Još rade mašine u pogonima srpskih preduzeća, međutim prave posljedice ekonomske blokade će srpska privreda osjetiti tek kroz nekoliko mjeseci, kada se mogu očekivati najveće nestašice, zaustavljanje pogona i pad izvoza. Može li srpska privreda izdržati jedan takav embargo mjesecima, baš što se tiče ti osnovnih namirnica, ne samo što se industrije tiče, nego osnovnih namirnica za obične građane? Odmah da kažem da iz razgovora sa mojim kolegama, prijateljima, direktorima ovih spoljnotrgovinskih firmi, domaćih firmi koje uvoze robu, da već imamo nekoliko većih zvaničnih zahtjeva direktno nemačkoj vladi od strane nemačkih partnera, konkretno biću u stvari reći o Beku, recimo, da ne prekidaju odnose sa nama, jer su ljudi već za 3-4 godine stvorili takav odnos i takve kvalitetne proizvode sa nama, da se sada njihovi privredni isplati da menja partnera. Znači, teško je sada preći sa jednog partnera na drugog. Prema tome, u tom delu lično sam ubeđen da će te mere vrlo kratko trajati. Međutim, kraj sankcijama se još ne nazire, jer Evropska zajednica nastoji da Ujedinjene nacije uvedu i embargo na snabdijevanje Srbije sirovom naftom, što bi ovu republiku tek dovelo u prave teškoće. Iako Srbija ima sopstvenu proizvodnju nafte, ali nedovoljnu, ova mjera bi ugrozila velikim dijelom i privredu, ali i funkcionisanje svakodnevnog života. Nalazimo se na jednoj benzinskoj pumpi u Beogradu noću 3 sata. Već sami prekid naftovoda u Hrvatskoj je u Srbiji izazvao dugačke redove za benzin sa nekoliko sati čekanja. S obzirom na ukupnu situaciju u kojoj se nalazimo sada i u odnosima između Hrvatske i Srbije i što je Evropska zajednica najavila, smatram da ćemo mi sa jednom mudrošću i sa malo više štednje preboleti sve to što nas očekuje u budućnosti. I pored sveg optimizma nije tačno da Srbija može da bude ekonomski nezavisna i samodovoljna. Zato je neophodno da ova republika nastavi saradnju kako sa Evropom, tako i sa ostalim jugoslovenskim republikama.